Premijer Mađarske Viktor Orban najavio je referendum o pitanjima zaštite dece od LGBT propagande. To je odgovor Budimpešte na pritiske iz Brisela zbog mađarskog zakona o zaštiti najmlađih, kojim se ne dozvoljava ulazak LGBT aktivista i seksualne propagande u obdaništa i škole. Mađarski zakoni ne dozvoljavaju seksualnu propagandu u vrtićima, školama, na televiziji, kao ni u reklamama, poručuje Orban u video snimku objavljenom na Facebooku, dok Judith Varga, ministarka pravosuđa, dodaje da Evropska komisija ucenjuje Budimpeštu stavom Evropske komisije da je reč o diskriminaciji pripadnika LGBT zajednice. Evropski komesar za pravosuđe Didier Reinders optužio je Orbana da u Mađarskoj postoje sistemski problemi sa vladavinom prava i zapretio da je Evropska komisija spremna da upotrebi sva sredstva da zaštiti demokratiju u ovoj članici. Trvenja na relaciji Budimpešta-Brisel mogla bi da eskaliraju u pravcu zatvaranja fondova Evropske unije za Mađarsku, dok ova zemlja ne sprovede tražene reforme. U Evropskom parlamentu sve su glasniji oni koji zbog štetnog ponašanja nekih članica traže reperkusije. Parlament je čak zapretio tužbom i samoj Evropskoj komisiji ako se ne pokrenu pravni mehanizmi koji bi završili smanjenjem sredstava za članice koje se ogreše o pravne odredbe Evropske unije. Orbanov šef kabineta Gergely Guljaš, međutim, poručuje da za Mađarsku postoji mnogo više argumenata u korist članstva Evropske unije nego protiv nje i da je pridruživanje Evropskoj uniji bilo u nacionalnom interesu i tako treba da ostane, ali dodaje da je Mađarska verovala da ima pravo da komentariše i donosi odluke o sebi i pitanjima u kojima nije predala ovlašćenja institucijama Evropske unije. A Gabor Bodiš, novinar iz Budimpešte, nedavno je prokomentarisao da bi Orban mogao da raspiše i referendum o istupanju Mađarske iz Evropske unije, ukoliko proceni da je Briselu i su više kritika na njegov račun. Ni Mađarska, ni Poljska ne dozvoljavaju gej brakove, a u obe zemlje postoje zakoni koje LGBT parovima zabranjuju usvajanje. U mađarskom ustavu brak se definiše isključivo kao zajednica muškarca i žene.